njih je toliko da ih pobrojati ne možemo. Hvala nam onoliko uskoliko je on zadovoljan. Hvala nam. Neka salavat i selam na Allahov Poslanika sallallahu alejhi ve sellem i oni koji njega slijede do dana sudnjega. Braćo, mi smo ušli u mjesec Zul-Hidže. Prvih 10 dana ovog mjeseca su najbolji dani u godini. Mi ćemo o tome danas govoriti. Ali prije toga da podsjetimo na dopis koji nam stiže iz vjersko-prosvjetnih službi, u kome ovom prilikom ga nećemo čitati, jer je dug. Podsjećaju muslimane Bosne i Hercegovine na vezu sa bratskom Turskom i nesrećom koja je zadesila Tursku. Turska je uz nas i u ratu i u miru i mnogo na to. Pogledajte samo koliko su džamija napravili. Koliko se za nas zauzme. U gradu, van, desio se strašan zemljotres. I sljedeći petka, inšallah, mi ćemo imati Sergiju kojom ćemo pokušati onoliko koliko možemo pomoći ugroženi muslimane u Turskoj. Braćo, postoje mjesta, vremena i stanja u kojima čovjek može mnogo više zaraditi nego u drugim vremenima, mjestima i stanjima. I onaj ko zna iskoristiti trenutak može mnogo hajra steći. Vi dobro znate kakvih bogataša ima u Saudijskoj Arabiji. Navedem to samo kao primjer. Prije 30 godina komad zemlje u pustinji mogao se kupiti za veoma male pare. Nije vrijedio ništa. Oni koji su to prepoznali, oni su danas najbogatiji ljudi u Saudijskoj Arabiji. Da li mi možemo prepoznati vrijeme u kome možemo mnogo steći? Ne govorimo o dunjalku. Evo, mjesec Zul-Hidže je jedan slučaj. Jesmo li svjesni koliko vrijedi ovih dani? Koliko vrijedi dobra djela koja učinimo u ovim danima? Postoje, braćo, djela koja možete uraditi za 12 sahata, a to će vas udaljiti 100 godina od džehennema. Postoji djela koja možete uraditi za 3 sata, a za njih ćete dobiti čitav kentar. A kentar može biti vrijedniji od čitavog dunjalka i svega što se na njemu nalazi. Možete uraditi djelo za 2 sata i dobiti nagradu kao da ste obavili hadž i umru. Možete uraditi djelo za pola sata i imati 2 kentara. Možete uraditi djelo za sat vremena i dobiti nagradu kao da ste obavili 5 hadžuva. Možete uraditi djelo za pola sata i dobiti nagradu kao da ste obavili 5 umri. Možete za 1/4 sata uraditi nešto zbog čega će 70.000 meleka za vas činiti dobu, da uzima se kod Allaha za vas. Možete uraditi krupna djela u minuti, za pola minute. Treba znati koja su to djela i treba pronaći vremena u kojima ta djela postaju mnogo vrijednija. Braćo, kad se mnogo obećaje, onda provjerite. Provjerite hadis koji čujete. Isto tako i ja radim. Kad se mnogo obećaje, odmah gledam da li je hadis vjerodostojan. Hadise koje danas navodimo su vjerodostojni. Kaže Poslanik sallallahu alejhi ve sellem hadis koji bilježi Imam Buharija: "Ma min ayyamin al-amalu salihu fiha ahabbu ila Allahi azza wa jalla min hadhihi al-ayyam", yani ayyam 10. Nema dana u kojima su djela kod
Allaha vrijednija i Allahu draža ovih 10 dana mjeseca Zul-Hidzeta, prvih 10 dana. Kao ja Rasulullah, vala al-džihadu fi sebilillah. To je Allahov Poslanice, zar ni džihad na Allahovom putu nije vrijedniji u drugim danima, dobrih djela koja se čine u ovim danima. Kao vala al-džihadu fi sebilillah, kaže ni džihad na Allahovom putu. Illa rađulun harđa bi nefsihi o malihi thumma lam yarji'a min dhalika bi shay'. Osim ako bi čovjek izašao u drugim danima da se bori na Allahovom putu, lično i ponio svoj metak i ne vratio se, ni s imetkom, ni ne vrati se živ. Hadis vjerodostojan. Pogledajte to poređenje. Pogledajte koliko su dobra djela koja se čini u ovih 10 dana vrijedna kod Allaha. Evo jednog primjera, braćo. Gdje možete zaraditi vrijednost 70 hadžova i 60 umri. Kad ovo govorim, nemojte misliti da možete uraditi ova djela i da je dužnost obavljanja hadža s vas pala. Ne, Bože sačuvaj. To je samo nagrada koju Allah dželešanu daje za ova djela. A hadž se mora obaviti, to je farz, Allahov farz, temelj ove vjere. Ako bi klanjao 5 dnevnih namaza u džamatu, imao bi nagradu kao da si obavio hadž u ovim danima. Kaže Poslanik sallallahu alejhi ve sellem: Men meša ila salatin maktubatin fil džama'ati fehije ki hadže, wa men meša ila salatin tatawwu fehije ki umratin nafila. Ovaj hadis bilježi Abu Davud, a šejh Albani ga svrstava u vjerodostojnim hadisima. Onaj ko obavi farz namaz u džamatu ima nagradu kao da je obavio hadž, a onaj ko obavi namaz dobrovoljni sunnet na filu kao da je obavio umru. I ako to radiš u prvih 10 dana mjeseca Zul-Hidzeta, dakle 5 namaza puta 10, 50, svaki vrijedi kao hadž, a ustvo naravno klanjaš i sunnete i imaš 10. Zatim, lau badavte ila bejti Allahi li tu'allime li ta'alimi l'hajr au ta'allumi au istimani hubbatin au darsin au mau'izatin la nilte eže hadžatin. Men gada ila l-mesjid la yuridu illa an yata'allama khayran aw yu'allimahu kana lahu ki ajri hajjin tamman. Onaj ko ode u džamiju kako bi druge poučavao ili kako bi nešto naučio od hajra, imaće nagradu kao da obavio hadž. I sad kad bi svaki dan otišao, u ovih 10 dana, koliko je to je opet 10 hadžova, dakle vrijednost 10 hadžova. Men meša ila salati tatawwu fehije ki umratin nafile. Onaj ko obavi na fil namaz, kao da je obavio. Kad dođeš u džamiju da klanjaš farz, ti klanjaš i sunnet, jel tako? To je na fila. Dakle, svaki namaz, 5 dnevnih namaza, imaš ponovo vrijednost umre. Onda to sve kad pomnožiš, sabereš, dobiješ 70, vrijednost 70 hadžova i 60 umri. Braćo, kad hađi odu na hađ, onda duša žali što ne može s njima deti. Vjernička duša. Ali iskoristi vrijeme. Ovdje ti si u barek dana. Iskoristi te dane. Ne možeš obaviti hađ, ne možeš možeš postići seba. Veliko dobro djelo može zaraditi. Druga stvar koju možete uraditi u ovim danima je da vam bude sagrađeno 10 kuća u džennetu. Kako? النعمان بن سالم عن عمرو بن أوس قال حدثنا عنيس بن أبي سفيان في مرضه وهو سمع عن أم حبيبة kazuje Nu'man ibn Salih je čuo od Amra ibn
Elsa, a on opet čuje od Onejse ibn Sufjana, a ona je čula od Ummu Habibe da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Man salla 12 rekatan fi yawmin wa laylatin bana Allahu lahu baytan fil dženne. Onaj ko bude klanjao 12 rekata sunneta, Allah će mu se graditi dvorac u džennetu. I to možeš uraditi svaki dan. I imati 10 dvoraca za ovih 10 dana u džennetu. Ummu Habibe kazuje, od kako sam čula za ovo od Allahovog Poslanika sallallahu alejhi ve sellem, da nikad nisam ostavila ove sunnete. A onda u Nejse kazuje, od kako sam čula od Ummu Habibe ovaj hadis, nikad nisam propustila priliku da klanjam te sunnete. Pa Amr ibn Abbasa isto tako kaže, od kako sam čuo od Nejse ovaj hadis, nikad nisam izostavio te sunnete. Nu'man ibn Salim također kaže, od kako sam čuo od Amra ibn Abbasa ovaj hadis, nikad nisam ostavio ove sunnete. Koji su to sunneti? 2 rekata prije sabah namaza, 4 rekata prije podne namaza, 2 rekata uz podne namaza, 2 rekata su sunneti. Zatim 2 rekata posle ašama i 2 rekata posle jacije namaza. Sve mi to klanjamo, samo imaj nijet i nadaj se toj nagradi, vjeruj u tu nagradu i nemoj bez razloga izostavljati te sunnete i nadaj se tvorcima u džennetu. Treća stvar koju možemo uraditi u ovih 10 mubarek dana i možemo steći 10 kintara je da klanjamo noćni namaz. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "Man qama 10 ayat lam yuktab min al-ghafirin." Onaj ko bude klanjao kijamu-lejl za 10 rekata neće biti upisan sa onima koji su nemarni. "Wa man qama bi 100 ayat kutiba min al-qanitin." A onaj ko bude klanjao kijamu-lejl sa 100 ajeta, on će biti upisan ili svrstan u poslušni, Allahu poslušni. "Wa man qama bi 1000 ayat kutiba min al-muqarrabin." Onaj ko bude klanjao kijamu-lejl sa 1000 ajeta, on će biti od onih koji će dobiti kintare dobrih djela. I to radiš 10 noći, imaš 10 kintara, samo Allah zna koliko će biti vrijedni ti kintari. Zatim, onaj ko bude klanjao dženazu u ovim danima, naravno, dobra djela se uveličavaju, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem na šahidu dženaze: "Hatta yusalla alejha falahu qirat." Onaj ko bude prisustvovao dženazi i bude tu dok budu klanjali, on klanja tu dženazu, imaće qirat. A qirat je dobro djelo veliko kao veliko brdo. ومن شهدها حتى تدفن كان له قيراطان مثل الجبلين العظيمين. A onaj ko ostane još dok se dženaza ukopa, vjerovatno se podrazumijeva da mu može ukopati. Da gleda se škrštene ruku, da puši i priča tamo, tako, nego da učestvuje u tome. A onaj ko sačeka dok se dženaza ukopa, imaće nagradu kao 2 qirata, to je kao 2 velika brda. Sljedeća stvar, peta, koju možemo uraditi u ovim danima je mnogo steći, je obići bolesnika. Jer kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem u hadisu koji je zabilježen u Sahihu Davud, da je vjerodostojan zbirci hadisa: "Ma min muslimin ya'udu musliman ghadwatan illa salla alejhi 70,000 malak hatta yumsi." Nema nijednog muslimana koji obiđe bolesnog muslimana, a da neće na njega, dakle, u danu, kada neće na njega salavat odnositi 70,000 meleka sve do umrne. وَإِنْ عَادَ عَشْيَةً إِلَّا صَلَّى عَلَيْهِ 70,000 melek hatta yusbiha. I ako ga obiđe navečer, 70,000 meleka će za njega doučiniti sve dok ne osvane. وَكَانَ لَهُ خَرِيفٌ فِي الْجَنَّةِ. Imaće bašću punu plodova u džennetu.
U drugom hadisu kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, zapravo ovaj Biljezi Buharija i Muslim, ovaj drugi u Sahihu Davud, kaže men aada maridan aw zara akhan lahu fillah. Onaj ko obiđe bolesnika ili obiđe brata muslimana u ime Allaha, nadahu munadin, on dozove ga glasni, bi an tibta wa taba mamshaka wa tabawwa'ta min al-jannati manzilan. Kaže dobar si ti, dobar je taj tvoj hod i pripremio si sebi mjesto u džennetu. Pogledajte kolika je nagrada obići brata muslimana u ime Allaha, posebno bolesnika u ime Allaha obići. Zatim u ovim danima je propisan post. Nije obavezan jer sunnet, ali je nagrada za post velika. Možeš udaljiti se postom u ovih 9 dana, ne 10, 9 dana, jer 10. dan se može postiti. Možeš udaljiti se od džehennema 900 godina i možeš 9 veliki hendika između sebe i džehennema sagraditi, iskopati. Jer kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem samu yawma fi sabilillahi bu'idat minhu an-nar masiratan 100 'am. Onaj ko radi Allaha posti jedan dan biće udaljen od džehennema 100 godina. Wa man sama yawman fi sabilillah ja'ala Allahu bainahu wa baina an-nar khandaqan kama baina as-sama'i wal ard. I onaj koji u ime Allaha posti jedan dan, Allah će između njega i džehennema postaviti handek, dakle jarak, širok kao od neba do zemlje. Zamislite. I za 9 dana 9 takvih handika imati iz sebe i džehennema i biti udaljen od džehennema 900 godina. I tako bismo mogli još nabrajati dobra djela koja bi mogli učiniti u ovim danima. A probiremo ona djela koja su vrijedna, posebno vrijedna. Ona djela s kojima možemo najviše toga postići. Allaha molim da primi dobro djela koja ćemo. Iako Boga plane koji smo pripremili. I hađ od naših hađija. I da nas ubroji od onih koji su mnogo stekli u ovih mubarek danima. Da in ahsana al-kalam wa al-nizam kama qala Allah tabaraka wa ta'ala fi kalam Allah yastami'una al-kalam. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna ad-dina 'inda Allahi al-islam.